Draga braćo, ako se sjećate, prošle džume smo radili kuransko pravilo gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže innel hasenat yudhibne seji'at, doista dobra djela brišu loša djela. To je velika Allahova blagodat prema nama, prema nama grešnicima koji svakodnevno činimo nekoliko desetina, a možda i stotina grijeha, nekih smo svjesni, nekih nismo ni svjesni. Stoga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti prema nama dao je da određena djela koja činimo, direktno je spomenut u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da nam brišu grijehe koje počinimo. Pazite, učinimo grijehe. Ne prođe određeno vrijeme, čovjek učini to dobro djelo koje ćemo kasnije spomenuti ili neka od tih dobrih djela, iz milosti Allahove njemu bude pobrisano to loše djelo. Zato je velika stvar da čovjek zna koja su to djela i da se trudi da što više tih djela učini da bi mu grijesi bili pobrisani. Pazite, prvo dobro djelo koje najviše faktički ili je najbolje jeste da insan primi islam. Da insan primi islam. Pazite, ovdje kod nas naš narod čak ni ne zna koje su stvari to koje ga izvode iz islama. Mnogo opasna stvar. Mi kad neko kažemo da primi islam i mislimo samo to treba da primi islam neko tamo koji nije musliman. Vjerujte da i ovdje kod nas mnogo ljudi ćete naći koji ne vjeruju. Pitaš ga, vjeruješ sudnji dan, kaže ne vjerujem, šta si ti, ja sam musliman, ja sam Bošnjak. A ne možeš da budeš musliman i Bošnjak, ne vjeruješ sudnji dan. Bošnjak možeš, ali ne možeš da budeš musliman. Ne možeš da budeš musliman, psuješ Boga, to smo govorili mnogo puta. E sa čovjek koji se iskreno vrati Allahu subhanahu wa ta'ala, bio onda iz osnove što kažu nemusliman, tamo koji nikad nije bio musliman, ili neki koji je nažalost nekad bio musliman pa je ostavio islam, kad se vrati iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala i pokaje se za svoja djela, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će mu pobrisat ono što je činio prije toga. Jer u hadisu direktno stoji gdje Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao onaj koji primi, zar nisi čuo da onaj koji primi islam brišu mu se grijesi ili njegove pogreške, njegova loša djela koja je činio prije toga. Znači najbolje faktički djelo koje imamo jeste da insan prihvati Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru i onda sve ono što je bilo prije, čak u nekim kuranskim ajetima, da oni koji iskreno prime Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, da će im Allah dat i nagradu za određene stvari koje su činili prije, ne za grijehe koje su činili, nego nagradu koja uopšte nije postojavala, da će im biti data, ali zbog milosti ili iz velike milosti Allahove subhanahu wa ta'ala dobit će određene nagrade. Pa stoji za kršćani, za jevreje, da će biti duplo nagrađeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala kad shvate i prihvate da je Muhammed alejhiselam posljednji Allahov poslanik, da nije Kur'an izmišljen, da je Allah jedan i jedini i tako dalje. Nakon toga, drugo djelo koje briše grijehe jeste hidžra. Pazite, hidžra, nekad je bila hidžra iz Mekke u Medinu. I oni tamo koji su bili u Mekki bili su pritiskani, bili su mučeni, bili su na razne načine, pa im je Allahov poslanik naredio da učine hidžru u Medinu, da dođu kod njega. Pa kad bi dolazili, Allahov poslanik bi govorio, vi ste sad čisti od grijeha, odnosno vaša hidža je pobrisala vaše grijehe koje ste imali prije, jer veliki je teret hidža. Pa jeste sad živiš u Novom Pazaru. Kod nas ovdje u većini slučajeva narod čini hidžu iz Novog Pazara. Ne čini hidžu zato što mu je teško ili ugrožena vjera, nego zbog dunja luka. Pa opet kad krene za onim što mu je ljepše na ovome svijetu, teško mu bude, plaće, rastaje se od porodice, teško znači razmišlja, uvijek srce mu je ovdje, nije nikako nešto ono što kažu, uvijek mu nešto fali zbog dunja luka koji teret čovjek podnese. A kažu zbog vjere, mnogo teže. Ta hidža zbog vjere je mnogo teža bila, insan sve što ima ostavi samo da bi Allah bio zadovoljan sa njim, da bi uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao da mu olakša praktikovanje Allahove vjere. Da bi mogao da praktikuje Allahovu vjeru, sve je ostavio drugo, ne interesuje ga ništa.
Pazite, to je ta hidža zbog koje čovjek ima nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Od stvari za koje se direktno spominje da brišu grijehe jeste i iskrena teoba. Puno puta govorimo o teobi. Puno puta teoba. Ali nekako insan, pazite, kad Allah hoće da mu oprosti grijehe, bude mu lahko da se pokaje. A onome kome Allah neće da oprosti grijehe, njemu je teoba mnogo teška. I mnogo teško se čovjek kaje. Mnogo teško čovjek ostavlja kocku. Mnogo teško čovjek ostavlja alkohol. Mnogo teško čovjek ostavlja blud. Mnogo teško čovjek ostavlja prevare. Mnogo teško, jer nije još došlo vrijeme da mu Allah spontano pobriše i oprosti i grijehe koje je činio. Zato insan ne smije da odlaže teoba. Mi kažemo teoba, pa to je lako. Nije lako, čim ti se ne da još da kreneš tim putem i da kreneš putem teobe. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. men tabe, ko se pokaje prije nego što sunce izađe sa zapada, taballahu alejhi, Allah će mu oprostiti grijehe. Ko se pokaje prije nego što sunce izađe sa zapada, pred kraj ovoga svijeta. Međutim, nama je problem i ne treba da čekamo sudnji dan. Nama je bitno da čekamo ili da se pokajemo prije naše smrti. A niko ne zna koliko nam je blizu smrt. Niko ne zna u kojem trenutku i gdje ćete zateći smrt. Zato im sad ne bi smeo nikako da odlaže sa svojom teobom, jer ne znaš u kojem halu i u kojem stanju će ti doći smrt. Dalje, stvar koja briše grijehe jeste da čovjek upotpuni abdest kad hoće da klanja namaz. Što znači da upotpuni abdest? Puno puta viđamo ljude što kažu samo se malo prsne i misli uzeo abdest. Abdest mora lijepo, sve ono što stoji da se opere lijepo, da svugdje voda dotakne. Pere ruke, umjesto da pere do iza lakat, on i pere do ovdje. I kaže uzeo abdest, spreman da klanja. Pere noge, samo i stoji malo tamo pod vodu, ovako mrdne, kaže završeno. Peta suha, između prstiju suho. Nisi uzeo abdest, zapamti, nemaš abdest, nemoj da se mučiš, klanjaš, hoćeš sve, dođeš, trčiš, da stigneš na vrijeme, a nemaš abdest. Nego abdest mora, sve ono što se spominje da mora da se opere, da svugdje bude kvasno, da nigdje ne ostane suvo ni jedan dio. Vidio je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. čovjeka koji je ušao u džamiju, kaže na peti mu je bilo veliko suvo, pa je primijetio Allahov poslanik Muhammed s.a.v. pa ga je vratio da uzme abdest. Pa kaže Allahov poslanik, vejlu lil aqabi minen nar, teško ga se petama od džehennemske vatre. Pazite, teško ga se našim petama koji klanjamo od džehennemske vatre. Zbog čega? Zato što žurimo, neoprezni, nemarni, ne uzimaš abdest kako treba, a hoćeš da si u safu i u namazu. E zato kaže Allahov poslanik, onaj koji upotpuni svoj abdest onako kako treba, bit će mu oprošteno ono što učinio od grijeha. Grijesi padaju, kaže svaki put kad čovjek pere svoje usta, pa nos, pa oči, pa kaže grijesi padaju sa njegovog tijela i insan izađe čist dokle završi sa svojim abdestom. I ne treba, čak kaže Allahov poslanik, grijesi mu čak padaju i ispod noktiju ako ih je bilo. Ako ih je bilo i ispod noktiju, grijesi odlaze od insana. Također u stvari koje se spominju da su nam način da nam Allah oprosti grijehe jeste i da čovjek nakon namaza zikri. Da onaj zikr koji se spominje nije ono džabe uspostavljeno. Da čovjek kaže 33 put subhanallah, 33 put alhamdulillah, 33 put Allahu ekber i da nakon toga prouči dovu la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Negdje stoji juhji wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pazite koliko je bitna ova dova, koliko je bitan ovaj cjelokupni zikr. Nekad insan pusti muezina i ne ponovi ovu dovu, izgubio si veliku stvar. Veliko dobro djelo si izgubio ako samo slušaš, ne proučiš, nego uči kad znaš tu dovu, nemoj da puštaš nikog da uči za tebe. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ko to uradi? 33 put taj zikr, 33 put taj, 33 put taj i ovu dovu završi s ovom dovom. Kratka dova, zikr, dva reda, 5-6 riječi.
Bit će mu oprošteni grijesi, pa makar ih imalo koliko morske pjene. Bit će mu oprošteni grijesi, makar ih imalo koliko morske pjene. E sad, nekom je mučno, odmah pobegne, neko neće nikako, neko sjeti pa u putu, neko... Ali ne treba čovjek da pusti, da mu pobegne ta tolika vrijednost koja se spominje u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Također, o stvari koje brišu grijehe jeste i da čovjek pogine kao borac na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. Pravi džihad, prava borba, ne džihad koji nakon njega izlazi nered, fesat, ono što ne treba, nego se spominje u pravoj borbi ko preseli, misli se prava borba, ona koja je šerijatska, ne može svaki pojedinac da kaže ovo je prava borba, nije istina, svako na svoje šehevate i svoju način određuje šta je ispravno, šta nije ispravno, i to ne može tako. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko pogine kao pravi borac u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će mu oprošteni svi grijesi osim duga. Bit će mu oprošteni svi grijesi osim duga. Što ukazuje koliko je opasno da čovjek bude nemaran kad je dug u pitanju, da ga ne interesuje da vrati dug ako je nekome dužan. Također, u stvari koje brišu grijehe jeste i koračanje prema džamiji. I koračanje prema džamiji. Pazite, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čovjek kad krene od svoje kuće, primjer radi kaže, uzme abdest u svojoj kući, pa krene prema džamiji, svaki korak koji učini, briše mu se jedan grijeh i podiže mu se jedan stepen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve dok ne očisti svoje grijehe i dok ne podigne svoje stepene kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A to je velika, velika nagrada. Dalje kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u istom hadisu vam stoji da korača prema džamiji, da upotpuni abdest, da nakon namaza sjedne i čeka drugi namaz da dođe. Znači, neke čovjek kada je dokon, nije zgorega da ostane u džamiji, nego to je pohvalna stvar, treba da sjedi u džamiji, da prozikri, da prouči, sad je kratko od namaza do namaza, mi smo trčeći od namaza do namaza, trči pa taman stigne negdje, popiješ kafu pa nema vremena, pa vraćaj se, pa nije zgorega čovjek da ostane u džamiji, jer džamije treba da ožive. Kako da žive? Kažu, duša džamije je džemat. Nije ovo što vidite ljepota, sve je to ništa. Ljepota džamije, ništa to nema toga. Šta je ljepota džamije? Ljepota džamije je džemat. Živa stvar koja se kreće, Allahovi robovi koji su u njoj, to je duša džamije, i to je nešto najvrednije što može se kaže kad je džamija u pitanju. Kaže, sedne da čeka drugi namaz, i onda kaže Allahov poslanik, وَذَلِكُمُ الرِّبَاطُ وَذَلِكُمُ الرِّبَاطُ, a ima nagradu kao da je borac na ovom putu koji čuva granice Islama. Koji čuva granice, pa zbog koje mere oni posebni granični policajci ili granična straža, oni su najvredniji. Kaže, onaj koji to uradi ima nagradu kao onaj tamo koji čuva granice, do te mere bude nagrađen kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, od stvari koje nam brišu grijehe jeste post mjeseca Ramazana. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, men same Ramazana imanen wa ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko bude postio Ramazan u pravom smislu, vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala, čuvajući se grijeha, bit će mu oprošteno ono što je činio od grijeha. Bit će mu oprošteno ono što je činio od grijeha. Također, u stvari koje se pominju da će se dobiti ta velika nagrada, jeste i ko bude klanjao noć kadra. Ko bude u Ramazanu proveo klanjajući Ramazan, noći Ramazana, odnosno teravije, pa nakon teravija noći namaz, također tu stoji, bit će mu oprošteno ono što je učinio od grijeha. Pazite, jedna stvar, mnogo lahka, nikomu nije teško. Samo treba čovjek da zanijeti, hoću to da uradim. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko dnevno kaže 100 puta subhanallahi wa bihamdi, ništa više, subhanallahi wa bihamdi, bit će mu oprošteni grijesi, pa makar i imao komorske pene. Ponovo se ponavlja. A samo dvije riječi, subhanallah, ima neko da ne zna? Nema niko. Subhanallah wa bihamdi. 100 puta čovjek da se seti da prouči ovu dovu, odnosno ovaj zikr, to samo dvije riječi. Velika stvar, ali traži uzvišeni Allah subhanahu ta'ala od nas da budemo povezani sa njim i da budemo u tom kontaktu uvijek sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Također,
od stvari koje nam brišu grijehe jeste i kad čovjek vidi da je napravio neki grijeh, pa se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala da uzme i da klanja dva rekiata. Dva rekiata kao dva rekiata teobe, da zanijeti, dva rekiata na file. Ali hoću gospodaru, uvidio sam grijeh, to sam i to uradio tu i tu, napravio sam grešku, vraćam ti se gospodaru, da čovjek uzme lijepo abdest, da klanja dva rekata i da nakon toga zatraži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. U hadisu stoji, neće ga uzvišeni Allah ostaviti, a da mu neće oprostiti grijehe koje je počineo. Također o stvari koje su sitne, nisu krupne, imaju veliku nagradu, jeste da se nauči jedan lijepi zikr. A taj zikr šta je kad se sjedi sa ljudima? U 99,9% kad se sjedi po sjelima, po posecima, ljudi nekad ogovaraju, nekad se priča nešto što ne treba, nekad se vidi nešto što ne treba, nekad se... I kaže, ima dova koja se zove dova za oprost grijeha na sjelu. Dvije ili tri riječi čovjek samo da prouči, da zatraži od Allaha oprost, kaže Allah oprosti, bit će im oprošteno ono što su činili na tom sjelu od Allahove subhanahu wa ta'ala velike, velike milosti. Također, mi imamo velike stvari koje nas ako Bog inšala čiste, a to je od namaza do namaza, od farza do farza. Kaže Allah oprosti, onaj koji klanja 5 vakata dnevno i od džume do džume, brišu se čovjeku grijesi koji su učinjeni između toga. Brišu se čovjeku grijesi koji su učinjeni između toga. Kaže Allahov poslanik za namaz. Šta mislite o čovjeku koji ima rijeku pored svoje kuće i kupa se 5 puta dnevno u toj rijeci? Da li on na njegovom tijelu ima nečistoće? Kažu ashabi, drugovi Allahov poslanika, Allahov poslanika, kako da ima, a 5 puta dnevno se kupa? Kaže Allahov poslanik, takav je slučaj sa onim koji klanja 5 puta dnevno namaz Allahu subhanahu wa ta'ala. Takav je slučaj sa onim koji klanja 5 puta namaz dnevno Allahu subhanahu wa ta'ala, kao da se svaki put kupa od nečistoće ili od tih grijeha. Također od džume do džume, da se čovjek čuva ti veliki, preterano veliki grijeha, bit će mu oprošteno ako Bog inšala, znači ko redovno obavlja džumu namaz. Puno ljudi se pita šta je to nagrada za umru. Koja je nagrada za umru? Idu ljudi, počeli sada si ide na umru, pa ne može više da se nađe slobodno mjesto koliko ljudi idu na umru. Nagrada je velika. Kaže Allahov poslanik, od umre do umre, uzvišeni Allah briše grijehe koji su učinjeni između te dvije umre. Znači, velika je stvar da ti pobrišu grijeh, odnosno ta umra bude razlogom da insanu budu pobrisani njegovi grijesi. Također, hadž čini isto to, da čovjek koji ode istinski vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala, budu mu pobrisani njegovi grijesi. Od stvari koje se još spominju jeste i sadaka. Da čovjek udjeljuje sadaku, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista sadaka anulira grijeh, briše grijeh isto kao što vatra, odnosno kao što voda gasi vatru. Sadaka gasi grijeh isto kao što voda gasi vatru. U drugom hadisu stoji još da je rekao Allahov poslanik, doista sadaka gasi Allahovu srdžbu. Kad god čovjek učini grije, neka zna da Allah s tim nije zadovoljan, da je Allah srdit na njega da to što je počinjao taj grije. Pa onda čovjek kad udijeli sadaku sa tim nijetom da se očisti, da mu bude oprošteno, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala mu oprosti taj grijeh i odnosno smilujemo se nakon toga. Također u stvari koje se spominju da nam brišu grijehe jeste i da čovjek posti dan Arefata. Dan Arefata, to puno puta spominjam i kad dođu ti dani mi posebno o tome govorimo, da čovjek na danu Arefata odluči da posti. U pitanje Allahov poslanik, zbog čega postiš taj dan, Allahov poslaniče? Pa je rekao, očekujemo da Allah subhanahu wa ta'ala da mi oprosti 2 godine. Godinu koja je prošla i godinu koja će doći zbog ovog jednog dana što posti. Također u stvari koje brišu grijehe jeste da čovjek posti Ašure, dan Ašure. Pitanje Allahov poslanik, zbog čega postiš? Kaže, iščekujem da mi Allah oprosti godinu prije. Nije spomenuo godinu poslije, nego samo godinu prije. Znači, grijehe koje sam počinio godinu dana prije toga. I završavamo sa tačkom ili sa ibadetom, sa dobrim dijelom koje mnogo briše grijehe, jeste sabor na iskušenja koje Allah subhanahu wa ta'ala dadne insanu.
Vi znate da je sabor posebno u našem vremenu mnogo potreban ljudima. Danas smo većinom, kažem nažalost, i djeca, kamoli stariji, izgubili sabor. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, neće se čovjek strpeti na iskušenje koje mu Allah da, pa se spominje bolest, pa se spominje tuga, pa se spominje žalost, pa se spominje da mu propadne roba ili da mu propadne posao. Pa čak, kaže Allahov poslanik, neće ga ni trn ubost, a onda se strpi radi toga, da ne opsuje odmah, da ne skoči odmah, nego da presabori radi Allaha subhanahu wa ta'ala, a da mu Allah zbog tih iskušenja neće pobrisati njegove grijehe. Pazite, vjernik je uvijek u plusu. Šta god insana da pogodi vjernika, on je uvijek u plusu. Onaj koji ne vjeruje, on je uvijek u minusu. Zato insan treba da se, što kažu ono, da posluje sa Allahom subhanahu wa ta'ala na najljepši način. I kad te pogodi radost, da zahvališ Allahu subhanahu wa ta'ala. Kad te pogodi nešto što nisi iščekivao, da budeš strpljiv i opet da zahvališ Allahu subhanahu wa ta'ala i na tome što te pogodilo. Islamski učenjaci se ovdje razilaze, ovo sve što smo spomenuli, da li ova djela koja smo spomenuli baš brišu sve grijehe ili imaju veliki grijesi za koje čovjek treba posebno da se pokaje. Određene stvari ili dva mišljenja kod islamskih učenjaka. Jedna skupina islamskih učenjaka kažu brišu se svi grijesi. Pa znači čovjek koji je i počinio i kocku i alkohol i ne znam ti kamatu i sve, ako učini ova djela, brišu mu se grijesi. Drugi islamski učenjaci kažu ovdje se brišu mali grijesi koji su učinjeni, a za ove velike grijehe čovjek treba da učini teobu. Šta je teoba? Teoba je da čovjek kaže, gospodaru, riješio sam da se vratim tebi. Malo čas smo spomenuli na samom početku. Gospodaru, riješio sam da se vratim tebi. Ostavljam ovaj grijeh striktno radi tebe. Pazite, niste svjesni. Odnosno, ko ima u svojoj blizini kockara, on zna. Sve je insan spreman da uništi. Isto kao što je narkoman, ista kategorija su i kockari, nema razlike. Jedino što narkoman ubija direktno sebe sa tim otrovnim supstancama koje koristi, a kockar ubija sve druge prvo oko sebe, pa onda na kraju dođe pa ubije sebe. Samo je to razlika, verujte. Raspadaju se porodice, ljudi ga jure, on beži, uvijek je nešto duža nekome, prevario ovoga, učinio je ovo, porodice je protiv njega, uništi im sve, nemaju hljeba da jedu, zajmi na sve moguća vrata, gdje god stigne, samo da bi svoj čeiv kocke zadovoljio. To počinje prvo sa malim stvarima, nemoj da se igrate. To prvo počinje, daj da uplatim tiket, daj da ovo, daj da ono, pa onda kad krene polako, pa ako ti se otvore još vrata, pa budeš mogao da uložiš više, sa nadom da ćeš dobiti više, krene polako i onda kraju nema. Zato je uzvišeni Allah spontala zabranio kocku u potpunosti, zabranio alkohol u potpunosti, zabranio blud u potpunosti da mu se čovjek ne približava, baš zbog toga što je mnogo teško da se nakon toga pobegne od tih stvari. Ne možeš ti kad hoćeš. Ne možeš, hoću ja samo jednom dva puta probam pa više neću. A to ne možeš tako. Jer si prišao tamo gdje ne treba da priđeš. I onda upadneš u problem. Molimo Allah, gospodara svjetova, da nam oprosti grijehe. Molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da nam pokaže istinu i da se pridržavamo te istine, da slijedimo istinu, da nam pokaže neistinu i da bježimo i da ostavimo neistinu. Amin, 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 ja rabbel alamin.